Vratno ste svi gledali jučerašnji live. Kad smo istraživali uklet u šumu. Znači nije istraživali smo šator koji je bio u sred šume. Jer verovatno ste vidjeli da nas je neko pratio i došao posle nas. Smo odlučili da prestanemo sa istragom i pobegnemo iz šume, neko nam je izneda izletao ispred auta. Posle svega toga vratili smo se u šumu, istražili smo ovaj šator, možete da pogledate moja posljednja dva videa. Ono šta se nalazi unutra je bilo jezivo. Večeras live u 00:00 istražujemo novo napušteno mesto.